ambasador Ujedinjenih Arapskih Emirata sutra u Inđiji. Udruženje poljoprivrednika opštine Ruma organizuje besplatne edukacije za svoje članove. Jedan notar u Sremskoj Mitrovici. Prvi slučaj groznice zapadnog Nila zabeležen u Sremu. Danas je preobraženje gospodnje. Sutra sunce, u četvrtak kiša. Ukraden je automobil decembra protekle godine. Oštećen je Petar Petrović. Krađa pokretne imovine je krivično delo. Ubijen je stan. Nepoznati počinilac odneo je tehniku u vrednosti od nekoliko desetina hiljada dinara. Oštećena je Milica Marković. Krivično delo. U toku proteklih godina ukradeni su milioni kilovat časova električne energije. Počinioci su vam verovatno poznati. Oštećeni smo svi. Krađa električne energije je krivično delo. Ambasador Ujedinjenih Arapskih Emirata, Džuma Rašid Sejf Al-Zaheri, zajedno sa delegacijom svoje zemlje, ali i predstavnicima Srpskog poslovnog saveta Emirata, posjetit će opštinu Inđija u sredu 20. avgusta. Delegaciju će ugostiti predsjednik opštine Petar Filipović, zamenik predsjednika opštine Milan Bodiroža i direktor javnog preduzeća Ingas Dobrivoje Suđu. Nakon prijema kod predsjednika, gostima će biti predstavljeni investicioni, poljoprivredni i turistički potencijali opštine Inđija, a planiran je i obilazak severoistočne radne zone u Inđiji i poseta IT parku. Članovi opštinskog veća Inđija utvrdili su predlog strategije lokalnog ekonomskog razvoja opštine Inđija za period od 2014. do 2020. godine. Reč je o strateškom dokumentu koji u sebi sadrži više od 90 projekata iz različitih privrednih oblasti, a koji treba da pomognu daljem razvoju ekonomije u lokalu. Usvajanje ovog dokumenta očekuje se kroz nedelju dana kada će biti održana sednica Skupštine opštine Inđija. Usvajanje strategije lokalno-ekonomskog razvoja preduslov je izraz sredstva kod mnogih domaćih, ali i evropskih fondova. Na 47. sednici opštinskog veća u Inđiji razrešen je dosadašnji zamenik načelnika opštinske uprave. Skupštini opštini je upućen predlog za raspisivanje javnog oglasa za izbor novog zamenika načelnika. Jedna vest iz poljoprivrede. Do kraja godine Udruženje poljoprivrednika opštine Ruma organizovaće besplatne edukacije za svoje članove, koje se tiču unapređenja upravljanja poljoprivrednim gazdinstvima, kao i predavanja o vođenju knjigovodstvene evidencije na gazdinstvu. S obzirom da se o vođenju knjigovodstva za poljoprivrednike dosta priča i da je tema aktuelna, iz Udruženja poljoprivrednika u Rumi obaveštavaju sve zainteresovane da je broj prisutnih na edukaciju ograničen. Javni beležnici, odnosno notari, počinju sa radom 1. septembra. U pravni sistem Srbije ponovo se vraćaju notari posle 80 godina. U čitavoj Srbiji su početkom avgusta imenovana ukupno 94 javna beležnika, a od toga jedan u Sremskoj Mitrovici. Ovo nije konačan broj javnih beležnika u opštini Sremska Mitrovica, jer po pravilniku koji je donet po kome na 25.000 stanovnika ide jedan beležnik, u narednom periodu još dve osobe koje budu ispunjavale uslove potrebne za dobijanje ovog zvanja biće angažovane za rad na teritoriji opštine Sremska Mitrovica. Svi koji budu hteli da prodaju stan, sastave predbračni ugovor ili ugovor o podeli zajedničke imovine zbog razvoda, fotokopiraju diplomu, zaključe ugovor o doživotnom izdržavanju kao i ugovor o raspodeli imovine za života, za to neće više ići u opštinu ili sud, već kod javnog beležnika. Ostale pravne poslove građani će moći da završavaju na staroj adresi, u sudovima i organima lokalne uprave. Svaka opština u obavezi je da ima najmanje jednog beležnika, a po zakonu na svakih 25.000 stanovnika dolazi po jedan notar. Isplata novčane socijalne pomoći, posebne novčane naknade, što je pravo po Zakonu o socijalnoj zaštiti i naknade za izdržavanje korisnika na porodičnom smeštaju, za jul počeće sutra. Isplata dečijeg i roditeljskog dodatka za ovogodišnji jul počeće također u sredu 20. avgusta.
A julski računi za struju koji ovih dana stižu na kuće adrese korisnika poslednji je koji će sadržati i televizijsku pretplatu. U avgustu prestaje obaveza plaćanja RTV pretplate za domaćinstva i poslednja pretplata uz račun za električnu energiju stiže za jul. To znači da građani na računu za električnu energiju za avgust koji stiže u septembru neće imati zaduženje za RTV pretplatu. Naplata pretplate rapidno opada već duže vreme. Postavlja se pitanje da li će građani izvršiti ovu obavezu savesno i ovog poslednjeg meseca. Zakon o javnim medijskim servisima koji je stupio na snagu ne predviđa više plaćanje pretplate. Nju će zameniti taksa koja će početi da se plaća tek od 2016. godine. A od 2,5 miliona domaćinstava pretplatu je plaćalo njih 637.000. RTS je podneo samo 8.400 tužbi. Od 1. januara 2016. godine građani će, umjesto uz uplatnicu za struju, plaćati taksu direktno na račune Radiotelevizije Srbije i Radiotelevizije Vojvodine u Upravi za Trezor. Vlasnicima strujomera ove dve medijske kuće dostavljaće uplatnice za taksu, a ukoliko dugovanje ne bude izmireno u naznačenom roku, obračunavaće se kamata. Prema podacima Centra za kontrolu i prevenciju bolesti Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, na teritoriji Sremskog okruga registrovan je jedan slučaj obolevanja od groznice zapadnog Nila kod starije muške osobe iz opštine Inđija. To je prvi slučaj u Sremu u ovoj godini. A danas, drugog dana, drugog kruga male mature, budući srednjoškolci rešavali su zadatke iz matematike. Đacima koji zbog bolesti, popravnog ispita ili bilo kog drugog opravdanog razloga nisu izašli na malu maturu u junu, ovo je šansa da polažu testove i upišu željenu srednju školu. U skoro svim trogodišnjim, četvorogodišnjim školama, pa i u gimnaziji, ima mesta, ukupno 1268 slobodnih klupa. Đaci sutra polažu kombinovani test. Za one koje budu imali 80 ili 100 bodova i žele da upišu školu u kojoj su mesta već popunjena, bit će upisani preko takozvane afirmativne akcije. Preliminarni rezultati avgustovskog završnog ispita bit će objavljeni u školama 21. avgusta, konačni rezultati 23. kada je i rok za predaju popunjene liste želja za upis u srednje škole, a upis u škole 27. i 28. avgusta. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju praznik Preobraženja Gospodnjeg, koji se u pravoslavlju ubraja u 12 velikih Hristovih praznika. Praznik je posvećen sećanju na događaj Hristovog preobraženja na gori Tabor. Praznik Preobraženja Gospodnjeg slavi se na istoku od 7. veka. Zapadna crkva unela ga je u svoj kalendar tek 1457. godine i to u slavu pobede hrišćanske vojske nad Turcima kod Beograda. Naime, još Janoš Hjunadi, kod nas zvani Sibinjanin Janko, mađarski velikaš, zajedno sa Franjevcem Ivanom Kapistranom, sprečio je sa vojskom prodor Turaka na sever. Obojica su kratko nakon pobede preminuli, prvi u Zemunu, drugi u Iloku. Preobraženje pada uvek u vreme gospodinskog posta. Zato je praznična trpeza obogaćena vinom i ribom. Danas se na kraju svete liturgije osvećuje grožđe. Također se ono deli na groblju za pokoj duša mrtvih. Taj praznik je u pravoslavlju poznat i kao letnje bogojavljanje. Svaki praznik i njegovi običaji vezani su i za godišnje doba. Zato se u narodu obično kaže da od preobraženja uglavnom više nema velikih vrućina i da se preobražava voda, vazduh i zemlja, pa tako se veruje da od preobraženja nema više kupanja u rekama, jezerima i morima. Neke porodice danas slave krsnu slavu. Ima brojnih hramova posvećenih ovom prazniku kao i manastira, kao što je preobraženje u Ovčaru. Jedan od najupečatljivijih opisa praznovanja nalazimo kod Jakova Ignjatovića, koji dočarava proslavu u slavnoj Sent Andreji. I danas se Srbi u Mađarskoj na ovaj praznik masovno okupljaju. Na današnji dan 1691. godine Austrijanci su kod Slankamena pod komandom grofa Badenskog potukli Turke koje je predvodio veliki vezir Mustafa Ćuprilić.
U bici u kojoj je na strani Austrijanaca učestvovalo i oko 10.000 Srba, Turci su potpuno razbijeni i uz velikog vezira poginulo je 18 paša, stotinak oficira i oko 20.000 vojnika, a Austrijanci su imali oko 7.000 poginulih i ranjenih. U čast ove pobede je 1892. godine na Visu iznad Slankamena podignut spomenik visok 16 metara. Tom prilikom pevao je hor kojim je dirigovao Stevan Mokranjac, a na spomeniku su ispisani stihovi Jovana Jovanovića Zmaja. I hvala i slava junacima vrlim, padom uzdignutim smrću neumrlim. Predstava Džepovi puni kamenja biće odigrana u nedelju 24. avgusta u velikoj dvorani Rumskog kulturnog centra. Džepovi puni kamenja su priča o dva mladića koji u svom životu hoće da naprave nešto vredno i veliko, nešto što se razlikuje drastično od statiranja u filmovima. Predstava počinje u 20 časova. Povodom stogodišnjice održavanja Cerske bitke i bitke na Drini, 21. avgusta rafting klub Drinska regata iz Ljubovije u okviru šestodnevne regate pod nazivom Splavarenje za mir od 1914. do 2014. stižu u Mačvansku Mitrovicu, a dan kasnije 22. avgusta na legat u Sremskoj Mitrovici. Drinska regata je krenula od Ljubovije preko Malog Zvornika, Loznice, Prnjavora, Crne Bare do Sremske Mitrovice i legata. A jedna od dve osvojene srebrne medalje na ovogodišnjem evropskom prvenstvu u atletici za seniore pripala je Mitrovčanki Tatjani Jelači, kojoj je priređen svečan prijem u gradskoj kući kod gradonačelnika Sremske Mitrovice Branislava Nedimovića. Tom prilikom Nedimović je uputio Jelači čestitke i njenom treneru, a našoj srebrnoj atletičarki koja je bacila koplje 64,21 metar je uručio i poklon u vidu čeka na 400.000 dinara. Ja sam očekivala potajno u sebi da mogu da dođem do ove medalje. Treninzi su pokazivali da sam spremna za veće rezultate od ovih što sam ostvarivala tokom cele sezone. Imala sam mali peh na početku sezone gde sam se razbolela, međutim verovala sam kada to prođe da ću ponovo se vratiti u tu formu i da ću upravo na evropskom prvenstvu ostvariti svoj maksimum. Dobro je ispalo to što je taj rezultat bio dovoljan za ovo srebrno odličje. Ovo je moja prva velika medalja i nadam se ne i poslednja. Daću svoj maksimum da u narednim godinama sve što bude bilo u mojoj moći uradim kako bi bacala što više. Na startu takmičenja u prvoj ligi Srbije fudbaleri Inđije zabeležili su pobedu. Na svom terenu oni su bili bolji od bivšeg superligaša Slobode iz Užica. Utakmica je završena rezultatom 2-1 za zeleno-bele, a oba gola postigao je kapiten Darko Lemajić. Naredni protivnik već sledećeg vikenda je ekipa Moravac Orion, Novajlija u ovom rangu takmičenja. Ženski fudbalski klub Sremice iz Sremske Mitrovice početkom avgusta počeo je pripreme za predstojeću sezonu, ali i dalje je u toku upis zainteresovanih devojčica. Treninzi na koje mogu doći devojčice od 9 do 16 godina održavaju se ponedeljkom, sredom i petkom od 18 časova. Ženski fudbalski klub Sremica je u debitantskoj sezoni u drugoj fudbalskoj ligi za žene Sever zauzeo petu poziciju, a iz uprave kluba kažu da se nadaju i boljem plasmanu u narednoj sezoni. U prvom kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Dunava i Starih Banovaca igrali su protiv Doline u Padini nerešeno 2-2, a Radnički je izgubio u Novoj Pazovi od Bačke 1901 i Subotice sa 1-0. Vozače danas i sutra uz dobru vidljivost očekuju suvi kolovozi, ali je potrebno da se naoružaju strpljenjem. Ukoliko su krenuli put turističkih mesta, zadržavanja na granicama su primetna. Na prelazu Batrovci, zbog pojačanog intenziteta saobraćaja, teretna motorna vozila na izlasku iz zemlje čekaju do 5 sati. Na graničnom prelazu Bački Vinogradi čeka se oko pola sata, dok na ostalim prelazima nema većih zadržavanja. Gužve jenjavaju, ali ne i vrućine. Sutra još toplije. U sredu sunčano i toplo vreme. Krajem dana i u toku noći na severu uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde se očekuju pljuskovi i grmljavina. Jutarnja temperatura 20, maksimalna dnevna 31 stepen. U četvrtak promenjivo oblačno, mestimično sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima i grmljavinom. U petak će biti pretežno sunčano, u subotu nestabilno sa lokalnom pojavom pljuskova sa grmljavinom.
Od nedelje sunčano i toplo, sa maksimalnom temperaturom vazduha iznad proseka za ovo doba godine. Ambasador Ujedinjenih Arapskih Emirata sutra u Inđiji. Udruženje poljoprivrednika opštine Ruma organizuje besplatne edukacije za svoje članove. Jedan notar u Sremskoj Mitrovici. Prvi slučaj groznice zapadnog Nila zabeležen u Sremu. Danas je preobraženje gospodnje. Sutra sunce, u četvrtak kiša. Bile su ovo najvažnije vesti Srema danas, radio televizije Mega iz Inđije za utorak 19. avgust. Hvala na pažnji. Ukraden je automobil decembra protekle godine. Oštećen je Petar Petrović. Krađa pokretne imovine je krivično delo. Ubijen je stan. Nepoznati počinilac odneo je tehniku u vrednosti od nekoliko desetina hiljada dinara. Oštećena je Milica Marković. Krivično delo. U toku proteklih godina ukradeni su milioni kilovat časova električne energije. Počinioci su vam verovatno poznati. Oštećeni smo svi. Krađa električne energije je krivično delo.